Sa 23 poljoprivredna proizvođača potpisani su ugovori o dodeli sredstava iz Lokalnog fonda za razvoj poljoprivrede. Za njihove aktivnosti i projekte u domaćinstvu opredeljeno je 6,7 miliona dinara. Za konkurs za sredstva iz Fonda za poljoprivredu vladalo je ogromno interesovanje. Sredstva su odobrena vlasnicima poljoprivrednih gazdinstava koji su ispunjavali sve uslove navedene u konkursu. Ovo je jako važno da poljoprivrednik može da pozajmi nešto, da ima godinu dana period kad ne mora da vrati i onda ako vrati u prvoj godini sve dobije od grada i bespovratni deo. Tako da je to motivišuće dakle, i za njih, a i za nas, za Međuopštinsku uniju koja nam je partner također na ovom projektu i mislimo da će ovaj fond rasti iz godine u godinu, ne samo kroz opštinska sredstva, već i kroz potencijalna sredstva naših domaćih, da kažemo, filantropa, odnosno ljudi koji žele da investiraju, odnosno da ulože sredstva u ovakav jedan fond, da znaju sigurno da će na transparentan i na jedan dobar, fair, korektan način biti podeljena sredstva, da će biti praćen dalji rad i ono što je nama svima namera jeste da ciljano idemo u neke grane koje mislimo da imaju veću šansu od drugih, kao što je recimo stočarstvo, da onda što više pozajmica ide za nabavku priplodnih junica ili tako dalje, odnosno malinarstvo. Iz godine u godinu sve više novca izdvaja se iz budžeta grada Novog Pazara za razvoj poljoprivrede. U Fond za razvoj poljoprivrede uložena su značajna sredstva. Grad je učestvovao sa 5 miliona i 750 hiljada dinara. Čuli smo da je dosta najveći fond koji je odvojen za ovu vrstu namena. Pored redovnog koji budžetom niz godine odvajamo za poljoprivredu, rešili smo ove godine da i s ovim fondom pomognemo poljoprivrednicima jer vidimo stvarno veliku šansu i potencijal za razvoj naše kraje, upravo razvoj poljoprivrede, zato smo i osnovali ovaj fond. Za Lokalni fond za razvoj poljoprivrede grad je izdvojio više od 5 miliona dinara, fondacija Ana i Vlade Divac milion dinara. Mogu da vam kažem da je sigurno najveći do sada, čak iznos fonda je 6 miliona 750 hiljada, to je onako najveći fond do sada jer grad Novi Pazar je odlučio da dodatno podrži sve učesnike ovog konkursa koji su ispunili osnovne uslove, da podrži sve tako da je dodatno sredstvo predjelio za ovo i nadamo se i još uspešniji saradnje u budućnosti. Fond za razvoj poljoprivrede osnovan je uz podršku projekta Velika mala privreda koji finansira USAID s ciljem višegodišnje podrške malim poljoprivrednim proizvođačima koji teško dolaze do drugih izvora finansiranja. Ovo je jedan način preko mehanizma koji smo zajedno sa Regionalnom razvojnom agencijom, sa našim partnerima Divcem i sa lokalnom samoupravom uspostavili takav fond da se sredstva na jedan veoma transparentan i jednostavan način mogu koristiti za obavljanje redovnih aktivnosti koje gazdinstva i poljoprivrednici imaju početkom sezone. Nakon godinu dana grejs perioda, poljoprivrednici odobrena sredstva vraćaju bez kamate. Ako sredstva vrate u celosti do kraja iduće godine, bit će im omogućena subvencija od 10% od iznosa koji im je dodeljen. Vršiću kupovinu autohtonih sorti bivola, mako mlada, gdje ću sredstva koja mi budu još potrebna dopuniti svojih sredstava. Tako da ovo je veliki poduhvat što se tiče i kompanija Vlade Divac i gradske uprave. Ja sam uzeo donaciju 300.000 dinara, a koristit ću je za rotofrezu i za tarup, to je malčar, to je nešto malo i nečuveno kod nas jer ljudi to malo koriste, razumeš ono, ali ja mislim da će u celosti ljudi više to uzimati jer je to jedna izuzetno dobra priključna mašina koja melje travu, naročito za naše terene gdje imamo dosta korova. Ovo je 10. fond takve vrste koji je osnovan u Srbiji. Zahvaljujući sredstvima grada Novog Pazara koje su uložena, ovo je najveći fond do sada.